Već 6 godina Užički Crveni krst u školi na Ljubanjama organizuje kamp u kojem se volonteri Crvenog krsta pripremaju za važna takmičenja. Da je moguće izdržati 7 dana bez interneta u netaknutoj prirodi pokazali su članovi Crvenog krsta iz Užica, ali i iz Beogradske opštine Stari grad. Deca iz Beograda i Užica navikla su da spavaju u prostoru škole, da se tuširaju napolju, da se isključe od svega što ih dekoncentriše i ometa, a sve sa željom da dobro savladaju zadatke. Na radnim poligonima pokušavaju da na najbrži način pomognu povređenima do dolaska hitne pomoći. Ali generalno je kamp tako koncipiran da se mladi, kažem, spavaju i da, kažem, združavaju kroz ovu vrstu aktivnosti. Tako da svake godine se pokušavamo da nam kamp bude sve aktivniji i sve interesantniji za sve učesnike. Učesnici kampa, ekipe Crvenog krsta iz Beogradske opštine Stari grad i Užica, kažu da im boravak ovde prija i da ima mnogo znači u završnici priprema za takmičenje. Mislim da je jako korisno i žao mi što se češće ovakve stvari ne organizuju za sve, zato što ovih par dana koliko smo ovde, stvarno smo samo zaokupljeni prvom pomoći i radimo samo na tome, nema ništa drugo da nam skreće pažnju, onda smo fokusirani na maksimalno samo time. Pred takmičenje mnogo nam znači zato što su ovo finalne pripreme pred samo državno takmičenje koje nam je ono takmičenje biti ili ne biti, da li otići u Evropu ili ćemo ostati bez titule. Naravno, pucamo na prvo mesto i nadam se da ćemo uspjeti. Boravak u ovakvom prostoru učesnicima daje i nove ideje, pa su tako osmislili i potragu za nestalim licima i naučili da deluju i u neočekivanim situacijama. Sve to pomoći će im da svoje znanje prenesu mlađim članovima Crvenog krsta, te da na ovogodišnjem državnom takmičenju, čija je tema povrede na radu, pokažu šta su naučili. 30. septembra na Rudniku će biti održano republičko takmičenje u pružanju prve pomoći i realističnom prikazu stanja povreda i oboljenja. Plasiralo se 45 ekipa, a Užičani koji od 2011. sa ovog takmičenja nisu došli bez medalje, očekuju dobar plasman. Za Dnevnik Zapadne Srbije iz Užica, sa Ljubanja, Snežana Ostojić.